الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Ne postoji za čovjeka veći dar od dara dini Islama, potom da ga uzvišeni Allah azza wa jalla učvrsti na tom putu, da ga učini uspješnim i da mu olakša i omogući činjenje dobrih dijela. Da mu olakša puteve teobe i da mu olakša puteve ustrajnosti te da ga usmrti na činjenju dobra. Zabilježili su Imam Tirmizi i također Imam Ahmed od Enesa ibn Malika s vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza arada Allahu bi abdin khairan istamalehu." Kaže, kad Allah želi, kad Allah uzvišeni želi robu dobro, kaže, on ga iskoristi. Pa su pitali: "Kefe je stamiluhu ja Rasulallah?" Kaže, kako ga iskorištavao Allahov poslanče, kako će ga iskoristiti? Kaže, "Yuwaffiquhu li amelin salih, thumme yaqbiduhu alej." Kaže, olakša mu da čini dobro djelo, potom ga, kaže, usmrti dok čini to djelo. Zapečati mu njegov život s djelom kojim je uzvišeni Allah azza wa jalla zadovoljan. A u verziji kod imama Tabarani od Ebu Umame se kaže: "Iza arada Allahu bi abdihi khairan tahharehu kable mauti." Kaže, kada čovjek uzvišeni Allah želi dobro, kaže, on ga očisti prije smrti. Pa su pitali: "Kejfe tuhurul abdi ya Rasulallah?" Kakvo je to čišćenje roba? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Amelun salihun yulhimuhu iya." Kaže, dobro djelo nadahne ga uzvišeni Allah da ga čini. Nadahne uzvišeni Allah azuđel tog roba da čini dobro djelo, thumme yaqbiduhu alayhi. Kaže, potom ga usmrti na onome što ga je nadahnuo. Pa nije od tebe i od mene, nego je nadahnuće od uzvišenog Allaha tebi dar da činiš dobro djelo i da tvoj život bude skončan dok činiš to djelo. Jer je došlo u hadisu Džabira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Yubathu kullu abdin ala ma mata alayhi." Svaki čovjek će biti proživljen na djelo na kome umru. I koliko dobrih ljudi je skončalo svoj život čineći dobro djelo i bude proživljen shodno, u tom stanju bude proživljen. A ima i oni koji su skončali čineći loša djela. A ima, jazan billahi ta'ala, i oni koji su skončali čineći najgora djela. Nisu isti, ne mogu biti isti nikako. Iako to nije osnovno mjerilo i parametar da li je neko dobar ili loš, međutim, čovjek koji preseli čineći dobro djelo, nema sumnje da je uz Allahovu pomoć uzvišen, Allah mu htio dobro. Kako je govorio šejhul Islam ibn Ređeb, Ebul Farađ, rahimahullahu ta'ala, kaže, naši prethodnici su govorili, kada čovjek umre nakon dobrog dijela koga je uradio, bilo da je ispostio Ramazan, bilo da obavio hađ, bilo da obavio umru, kaže, govorili su, ući u džennet. Jer uzvišen je Allah htio da mu to najbitnije dijelo kod uzvišenog Allaha bude najbolje dijelo
odnosno bude dobro djelo kojim je uzvišeni stvoritelj zadovoljan. Pa kako se približava čovjeku eđel, a svaki dan mu je bliži, svake sekunde i svake minute je bliži tom eđelu i ne može ga niko pomjeriti. Trebao bi da njegova djela budu bolja. Ibn Ređep je govorio, kaže, čovjek koji je obijelio, kaže, on je poput trudnice. Trudnica kada uđe u deveti mjesec, ona očekuje samo šta? Samo porod. Zato kaže mužu, ne, nikuda, ovo dana, ne smiješ nikuda putovati. Moraš biti tu. U slučaju da zatreba, tako da možeš odvezi ženu do bolnice. Kaže, ne očekuje ništa do porod. Kaže, tako i čovjek koji je obijelio, ne očekuje ništa do smrti. I kome bijele vlasi nisu pouka, a to je nezir, koga uzvišeni opominjač, koga uzvišeni Allah spominje u Kur'anu. Okađaje komu nezir. I došao mi je opominjač, kaže učenjaci, to su bijele vlasi. Da čovjek razmišlja da privodi polako ovaj dunjalučki život kraju, ne zna niko kada će, ali su to pokazatelji. Kaže Buzer, rahimahullahu ta'ala, da je poslanik, sallallahu sallam, rekao men ahsene fil islami lem ju ahad bima mada. Kaže, ko bude dobar u islamu, neće odgovarati za ono što je bilo prije islama. Omen esae uhide bima meba o bima baki. A kaže, onaj ko ne bude dobar u islamu svome, on će biti, on će odgovarati za jedno i za drugo, i za ono što je prošlo i za ono što će biti. Pa je razmišljanje čovjeku o rastanku s ovim svijetom najbolji motiv da čini dobra djela. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Stvorio život i smrt, stvorio smrt da ljudi razmišljaju o smrti i da će jednoga dana biti zaboravljeni. Kako je rekao poslanik, u svoje vrijeme, kaže, nakon 100 godina od danas neće nikoga na zemlji više biti koji su živi. Samo 100 godina, to brzo prođe, smijeni se generacija, nikoga više nema. Koga spominjemo od prethodne generacije, prije 100 godina, 150 godina? Ako je ostao nekakav hajrlija, da je negdje nešto uradio od hajra, pa imaju nekakvi tragovi iza njega, ostavio dobro djelo, pa ga ljudi, kad god pogledaju, kaže, Allah mu se smilovao. I slično tome, u protivnom generacija se i zaboravljena, kao da nikad nije ni bila. Ali ti kod Allaha nisi zaboravljen, ni u kom slučaju. Bio dobar ili, ne daj Bože, bio ono drugo. Čovjek će biti pitan za svoje djela. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, kako bilježe Buhari i Muslim, da je došao čovjek od poslanika, sa osanem je rekao mu, kaže, Allahu poslaniće, kaže, enu ahadu bima amilna fil džahilije. Kaže, Allah poslaniče, hoćemo mi odgovarati za ono što smo radili u predislamsko vrijeme. Pa mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, men ahsene fil islami, lem ju ahad bima amile fil džahilije. Kaže, ko bude dobar u islamu, nakon ulaska u islam, nakon te obe, čvrsto se držiš pravog puta, hodiš pravim putem. Kaže, neće odgovarati za ono što je bilo prije toga. Omen esae uhide bil evoli u lahir. Ako bude loš, on će odgovarati za ono prije i za ono poslije. Odgovarat ćeš za ono što je bilo prije islama i odgovarat ćeš ono što je bilo šta? Poslije islama. I od Allahovog rahmeta
prema robovima jeste da prihvata njihova dobra djela i u vaktu kada su mu bili nepokorni, pa i u vaktu kada nisu bili muslimani nikako. Nakon islama. Prihvata da djela nakon islama. Došao je Hakim Hizam ibn Huwaid kod poslanika sa osam. Pa mu kaže, Allahov poslaniče, kaže, ja sam, kaže, u džahilijetu radio dosta toga dobrog. Mnogo sam dobrih dijela uradio. Imam li ja, kaže, išta od toga? Pogledajte sahaba kako su bili razumni. Sve pokušava da iskoristi sve što je činio i došao, obratio se na pravu adresu. Allahov poslaniče, imam li ja šta od toga? Pa mu poslanik sa osaneme ulijeva njemu nadu i svakome drugom ko želi da da unovči svoja dobra djela koja je činio prije islama, kaže ente eslemte u eslemte bi kulli hajdin amilte. Kaže, ti si, kaže, primio islam sa svim dobrom koga si uradio. Ti ulaziš u islam i mimo islama imaš dobročinstvo, imaš sadaku, imaš lijep odnos prema ljudima, ima. Sve si to punio sa sobom. I zato nije jako mišljenje imama El-Mazirija, rahimehullahu ta'ala, i kad je jada, koji kažu da čovjek nemuslima, nevjernik, koji učini nešto prije islama, da nakon toga nije nagrađen za to. Kažu, nije nagrađen. Jer da bi čovjek bio nagrađen, mora imati nijet, da bi, je li tako? Dovoljno je to što će biti oprošteno i to je to. Nije to mišljenje jako. Čak imam neovi spominje, nije se složio sa njima, spominje konsensus učenjaka ili nešto što liči konsensusu da čovjek koji je nemusliman i čini dobra djela, potom primi islam da će mu biti, da će biti nagrađen za ono što je činio prije toga. I to je došlo u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija, koga bilježi imam Nesai, da je poslanik sa osam rekao, kaže, kada čovjek primi islam, biva nagrađen za sve što je činio, za svako dobro, kaže, svakomu dobro djelo biva upisano, a svakomu loše djelo biva izbrisano. Potom, kaže, slijedi obračun po pravilu da se dobro djelo nagrađuje do 10 puta, do 700 puta, a da za loše djelo čovjek biva kažnjen samo jedan put, osim ako mu ga uzvišeni Allah oprosti. Pa kako god okreneš, vjernik je u plusu, vjernik je u hajru. Ima mogućnost. Jer treba biti dobro iskvaren da možeš dnevno učiniti, jel tako, 700 dobrih dijela, čineći jedno dijelo, i da učiniš 700 loših dijela. To bi čovjek morao biti dobar umjetnik da uspije uraditi dnevno 700 loših dijela. Jel tako? I najzad ako uzvišeni Allah zaođela, ako će jednoj skupini ljudi pretvoriti loša dijela, preinačiti loša dijela u dobra dijela, pa zašto onda ne bi dobro dijelo ostalo šta? Dobro dijelo, tako to je preče. Pa Svevišnji gospodar Azevedžel traži od nas činjenje dobrih dijela, traži da ustajemo na tom putu i da ne gubimo u nadu njegovu milost. Stvoritelj Azevedžel da nam olakša činjenje dobrih dijela, da se usmrti kada činimo njemu najdraža djela. I da nam učini najsretniji dan, dan kada sretnemo našeg gospodara Azevedžel. Mi smo govorili u našem zadnjem predavanju, završili smo ajet men zel ladhi yuqridu Allaha qardan hasanan, je li tako? Došli smo do 246. ajeta. Elem tara ila al-mala'i min bani Israila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا
قالوا وما لنا إلا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليل منهم والله عليم بالظالمين. Zar nisi čuo da su prvaci sinova Israilovih poslije Musa svome vjerovjesniku rekli postavi nam imenuj nam vladara da bismo se na Allahovom putu borili. Možda se vi nećete boriti ako vam borba bude propisana, reče on. Zašto da se ne borimo na Allahovom putu, rekoše oni, mi koji smo iz zemlje naše prognani od sinova naših odvojeni, a kada im borba bi propisana, oni osim malo njih zatajiše, Allah dobro zna one koji su sami prema sebi nepravedni. Ovo je druga priča koju spominje uzvišeni Allah za ođele vezano za Benu Israil. Pa ovdje kaže elem tara ilal mele. Mele u arapskom jeziku su skupina ljudi koji su predvodnici, uglednici u jednom narodu. To je mele. Elem tara. Zar nisi vidio? Ovdje se misli na viđenje srcem. Misli se na znanje. Kao što smo spominjali u 243. ajetu. Elem tara ilal ladina kharaju min diyarihim wahum ulufun hadar al-mauti faqala lahum Allahu mut. Tamo smo to spominjali, šta znači elem tara nisi vidio. Poslanik sam to definitivno nije vidio. Niti niko od njegovih sledbenika. Ali jesi čuo, a kada čuješ povjedljivu vijest, kao da si je šta? Kao da si je vidio. Pa ovo, zar nisi vidio, ovo je ovaj dodatni momenat da čovjek vjeruje. Čuti je jedno, ali vidjeti je nije isto šta. Lejsel haberu kermuajene, kako je došlo u hadisu Ibn Abbas, jel tako? Nije isto vidjeti i čuti. Zar nisi vidio? Znači, to se kao da si to vidio ispred tvojih očiju, zato što ti je uzvišeni Allah za uđel to šta? Spomenuo. Pa je ovdje uzvišeni Allah se obratio kome? Poslaniku, sa osaname, i svim ljudima do kojih dolazi ovaj Kur'an. Kada nastupe vremena fitneta, nereda, kada se uzburka, ustalasa, tada su mjerodavne riječi ovih mele. To su ljudi, to je onaj gornji sloj u jednom društvu. Obrazovani, učeni, razboriti, koji ne sude svojim emocijama. Gleda se na njihove riječi i šta oni kažu. A to obične mase i narodi, to hajmo na ulicu, iskupilo se nas 30. I onda smo jaki zato što smo grupa. Hajmo vrištati, galamiti, da nešto mijenjamo. Pouka je onome što kaže ehlul halli wal akd. A to je taj gornji sloj u jednom društvu koji je najsvjesniji, koji zna šta je korist za jedno društvo, šta je štetno. Dok mase, one znaju da je korisno ono što im je, što su zadnji mjesec gledali na televizor. A da je štetno ono što televizor nije prikazio, da je bilo dobro, to bi nam je bilo prikazano. I to im je osnovno mjerilo. I zato pogledajte kome se obratili? Poslaniku. Došli na pravu adresu. Daj nam koga, imenuj nam, kruniši nam nekoga ko će nas povesti. Pa se obratili na pravu adresu. Naravno, u ovoj priči, mi znamo ova priča kada je bila i za koga je vezana. Za razliku od prethodne priče, to ne znamo. Zar ne vidiš one koji su izišli iz domova svoje, a bilo je hiljade? Ne znamo te podatke. Ovdje je spomenuto da je to narod od Benu Israila i da je šta? Da su živjeli poslije koga? Poslije Musa alejhis salam.
Kada su kazali poslaniku svome, poslije, znači Musa, alejhiselam, imenuj nam, kruniš nam vladara. Kaže se da je to bio Šemuil, Šamuel, ibn Bav. Da mu je tako bilo ime. Ili nadimak ibn Lađuz, sin starice. Zato što ga je majka njegova dovela Allahu da ostane trudna u vremenu kada žene ne rađaju. Pa je uzvišeni Allah počastio je sinom, pa je zato nazvan sin starice, zato što ga rodila u poznim godinama svoga života. Neki kažu se zvao Sem'un od glagola Semija. Čuti. Uslišati. Allah uslišao, čuo njenu dovu, uslišao je dovu da rodi sina. Ili Šema'un, jeli, svodno razilaženje po pitanju imena. Kaže, Allah je uslišao moju dovu. Kaže se da je bio potomak Jakuba, ali islam, neki kažu da je bio potomak Haruna. Dok tada kaže da se radi o Juša ibn Nunu. Kaže, to je Juša ibn Nun. Međutim, to nije mišljenje jako. Zato što je između Musa, ali islam, a Juša ibn Nun je bio šta, njegov saputnik, je li tako? Dječak koji je bio njegov saputnik. Mladić koji je bio sa njim na putu. O čemu ne uzvišen Allah govorio. I spomen njegovog imena je došao kod Buhari u Sahihu. Da je to Juša ibn Nun. Između njega i Davud, alejhiselam, i priče o kojoj govorimo, ima jako mnogo vremena. Tako da nije to bio Juša ibn Nun. To je mišljenje slabo. Kaže za Juša ibn Nun bio poslanik posle Musa, alejhiselam. Tvrde to istoričari. Da li postoji za to dokaz jasan? To je predmet gdje bi se dalo ispitivati. Da se jasno dokaže njegovo poslanstvo. Ali je došlo u hadisu da je zbog njega Allah uzvišeni zaustavio sunce. Od kerameta. Ili eventualno koji je bio poslanik, onda od mudžiza. Pa nas uzvišeni Allah za ođelu ome ajet obavještava o ljudima, jednom narodu od Benu Israila, jednoj skupini koju je zadesilo poniženje. Pa su tražili izlaz, tražili rješenje. Između ostalog su tražili, znači da imaju vladara koji će ih povesti da se bore, da se oslobode poniženja i da se kotarišu svoga neprijatelja. Međutim, kada je to propisano, većina njih je zatajila. Ustukla. Nisu ispunili svoja obećanja velika. Osim male skupine njih. Kaže, kale, hela, sejtum, možda se vi nećete boriti, kaže im poslanik. Možda se nećete boriti. To što vi pričate, to je jedno. A kada dođe vrijeme borbe, možda se nećete boriti. Pa je poslanik je znao, sallallahu alejhi ve selleme, poslanik koji je bio u to vrijeme, Šemuil ili Šemuun, Semuun, ovo isto razilaženje među učenjacima, znao je da su oni uznemireni, ushićeni, uzrujani. Da su oni hamaslije. Da je Hamas zadesio. A da oni nisu spremni. Nego to je samo ono, hoćemo li, hoćemo. A da nisu spremni da se bore. Jer svaki poslanik je bio i prije poslanstva imao je pronicljivost, oštroumnost. Poslanik nije bio čovjek koji samo je tako neko. Poslanik je izabran čovjek od uzvišenog Allaha za ođer i da ima najpotpunija ta svojstva. Jer treba voditi ljude, treba dostaviti poslanicu i treba organizovati taj vjerski život među ljudima
očekujući sve napade izvana koji će biti na to društvo. Pa to ne može voditi neko ko je onako, jel tako, neodlučan, nekakva osoba, bio raja među ljudima i poznat kao šaljivđija dobari, hajde, kaže, ti nas povedi odmah. Ne može tako, nego je odabran. Allahu a'lemu hajthu yaj'alu risalete, kako kaže uzvišeni Allah, zna najbolje kome će povjeriti svoju poslanicu, svoj risalet. Ne može to svakome biti. Pa im je poslanik ovdje rekao, kaže, a možda vi nećete to. Znam vas, poznajem vas. Pa su se oni pravdali, ali tako? Mokad uhriž nam indijarina, oj benajna, mi smo istirani iz domova naši, odvojeni od naše djece. Pa sami posvjedočili šta, protiv sebe i onoga što su učinili. Pa kada mi je bilo to propisano, naravno, jeli, tada su se pokolebali i odustali veliki broj njih. I u tom smislu je značenje hadisa u kome poslanik s.a.v. kaže, znate mene u lika el adu, osalullah el afije. Nemojte, kaže, priželjkivati da sretnete neprijatelja. Već kaže, tražite od Allaha blagostanje. Fejda lakitu muhum, fesputu. A ako sretnete neprijatelja, kaže, onda budite ustrajni. Ali to čovjek samog sebe da izaziva on i on ovaj želi, nemojte priželjkivati, kaže poslanika, susret sa neprijateljem. A ako te uzvišeni Allah iskuša time, e onda budi postojan, budi čvrst. Osim malo njih, osim koliko je to malo, trebalo bi da je manje od trećine. Jer poslanik kaže u hadisu sallallahu alejhi ve selleme, kaže es-sulusu wa sulusu kesir. Kaže trećina, a trećina je puno. Znači da bilo manje mora biti šta? Mora biti manje od trećine. Jer preko trećine bi bilo puno. Ne možeš kazati ovaj trećina jednog razreda su ovaj malo učenika je u ovom razredu slabih. Koliko kažeš trećina? To nije malo. Pa bi trebalo biti, znači, manje od trećine. Potom kaže uzvišeni Allah za uđelu, وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَدْ بَعْثَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكَ قَالُوا أَنَّا يَكُونُ لَهُ الْمُلْكُ عَلَيْنَا وَنَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْهُ وَلَمْ يُؤْتَ سَعَةً مِنَ الْمَاءِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاهُ عَلَيْكُمْ وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Wallahu wasi'un 'alim. I reče im poslanik njihov, Allah vam je kao vladara poslao Taluta. Kažu, odakle, kako da on bude vladar, kada smo mi preči od njega da vladamo, njemu nije dato bogatstvo, niti mu je, nije mu dato veliko bogatstvo. Doista je Allah njega da vam vlada izabrao, reče on, i velikim znanjem i tjelesnom snagom ga obdario. A Allah daje vlast onome kome hoće, Allah je neizmjerno darežljiv i sveznajući. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem svome narodu, kaže Allah vam je šta? Odabrao Taluta kao vladara, poslao ga. Znači udovoljio je vašoj dobi. Vi ste tražili, pa vam je uzvišeni Allah udovoljio. Kaže se da je Talut bio vodonoša, neki kažu da je bio kožar, neki kažu da je bio mazgar, služio mazge. Da li čime se je bavio Talut u to vrijeme? Ali je bio učen i zbog toga ga je uzvišeni Allah uzdigao. Kaže se da je bio od potomaka Benjamina. Benjamin, ko je Benjamin?
i u svoj brat. Benjamin, da li je to ime došlo u sunnetu, to je predmet za dobru pretragu. Ta imena su uglavnom što se navode imena braći Jusufove braće i tako da to je došlo sve u Israilijatima. Ta imena teško potvrditi. Nije bio od potomaka vladara, kraljeva i nije bio od potomaka poslanika. Pa je to ovima bilo čudno. Odakle onda nama bude vlada? Ko njega? Nema niko drugi bolji od njega? Pa su zbog toga to šta? Porekli. Kojim ga je ovaj? Kale lehum nebihum, inna Allahe kad ba'ase lekum talu temeli. Poslanik im rečem, Allah vam je šta? Krunisao Taluta kao šta? Vladar. Znači, poslanik nema tu ništa kao ovdje, ovo samo prenosi. Evo, Allah me obavijestio da vam je Talut kralj. Uvijek kaže, otkud to? Kako da on nama bude? Nismo preči od njega, nije mu dato. Jer moguće je bilo da ovdje bude, da bude neko drugi? Inna Allahe kad ba'ase lekum talutem, Allah vam je poslao Taluta kao vladar. Ne možeš to nikako metaforički tumaš da se odnosi na drugog. Jasne riječ ko dan. Pa su to odbili. A iako je uzvišen Allah spomenuo šta njegovo ime. Da je s nekakvi opisi došli. Mogu reći, dobro, ti opisi odnose na Taluta, ali ima i drugih Taluta. Evo imamo još pet koji imaju takve opise. Nego po imenu. Znate, kada je uzvišen Allah, kada je rekao poslanik, salame, u Beju ibn Kjabu, kaže, Allah mi je, kaže, naredio da ti učim suru Al-Bejine. Kaže, Allahu poslanić, kaže, jeli, kaže, mene uzvišen je Allah spomenuo po imenu? Moje ime spomenuo? Jeste, kaže, tvoje ime spomenuo. Pa je zaplakao u Beju radi Allah. Pogledajte razliku između jedne generacije i druge generacije. To mene spomenuo. Od dragosti zaplakao. Kažu, kako će on nama biti vladar? Kaže, uah, bih mu ne bih. Kada su prvaci Beno Israila tražili od Šamuela ibn Bala da im uzvišen je Allah pošelje vladara, da ga kruniše kao vladara, Allah mu je rekao uzvišeni, kaže, pogledaj, kaže, u tvoju posudu koju je mast, koja je u kući. Pa kaže, kad ti uđe čovjek i pomiriše tu posudu, kaže, uzmi i namaži mu kosu, glavu njegu namaži tom mašću. I kaže, proglasi ga, imenuj ga kraljem. Pa je došao Talut, koji je bio kožar, šta bio kože. Došao je Talut i pomirisao, pa je došao, kaže, dođi vamo. Pa mu je namazao glavu tom mašću i kaže, ti si, kaže, kralj Benu Israilu. A on je došao, Talut je došao kod Šamuela, da traži izgubljenu životinju. Ili će mu kazati poslanik, sallallahu sallam, gdje je ta životinja, govorimo o poslaniku koji je bio posle Musa, ili će mu dati nekako drugo rješenje. Međutim, uzvišeni Allah želi nešto drugo. A to je šta? Da bude krunisan kao kralj, da dobije bolju zadaću. Pa je rekao, ti si kralj i onda ga predstavio Benu Israilu. Inna Allahe kad ba'ase lekum talute melike. Ovako je došlo u jednom haberu, koji je haber Israili, Israilijata. Ovo što ste čuli, ovo nije potvrđeno od poslanika. Prvo, nije potvrđeno ime Šemuil, ni Šemaun, ni Semaun,
Nibnu lađuz, ništa toga nije potvrđeno. To su Israelijati. Mi priznajemo i potvrđujemo, moramo, to nam je farz obavezni, pa da potvrdimo, znači da je bio poslanik posle Musa. Ako toga nema priče. Ali da se je zvao tako, to ne možemo potvrditi. Jer za imena trebaju dokazi. Da bismo nazvali meleka smrti Azrail, zato nam treba dokaz. A dokaza nema. To ne može nigdje biti. To je došlo kod Ebu Šeha u djelu Lazame, od Selefa, da su spominjali neki to. I poznato je kod Ehlul Kitaba, Azrail. Možda se zove tako, ali u Kur'anu se kaže يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ. Vas će usmrtiti melek smrti koji je za vas zadužen. Pa je melek smrti nazvan shodno zadaći koju obavlja. To mu nije ime. Melek smrti to mu nije. Melek brda nije mu ime melek brda. Ali je nazvan shodno zadaći šta koju zadužen je za brda. Pa Israelijati, znači, ne mogu ovdje, jel tako, biti. Jer mi imamo poslanika, ali tako, o kojima ne znamo ništa. O kojima ne znamo ništa. Minhum men kasasna alejk, o minhum men lem naksus alejk. Poslanika ima o kojima smo ti govorili, a ima onima o kojima ti ništa spominjali nismo. Ima poslanika o kojima naš poslanik, sa osvrame, ne zna ništa. Nije ga uzvišenjala obavijesti o tome. Ali ova imena su problematična. Palut i Džalut, to su nearapska imena. To su nearapska imena. Kao i Davud. Davud nije arapsko ime. Džavalit, Tavalit, Devavid, to su množine od Džalut i Talut i Davud. To nisu arapska imena. Jer samo je 5 poslanika bili su Arapi. Ismail, ali se nam, Hud, Salih, Šuajb i Muhammed Zalazar. To su bili Arapi. Koji su bili, tako spominju istoričari, su oni bili od Arapa. Enna yekunu lehu l-mulku alejna. Kako će on biti nama vladar? A mi smo preči od njega. Oni su slijedili svoju praksu raniju, ko treba biti vladar i kome vlast treba da pripada, pa se ovdje usprotivili i onome što je rekao njihov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a ostavili su pravi razlog, a to je da je uzvišeni Allah ga imenovao i on ga postavio kao vladar. Inna Allahe stafahu alaikum, Allah ga je odabrao nad vama. Odabrao ga je, potom je spomenuo neoborive dokaze. Čime ga je odabrao? Razumom šta i tijelom. Razum treba da bi, znači, organizovao ljude, a tijelo treba da bi ti u ratu mogao ostvariti cilj. Pa je uzvišeni Allah zaželio odabrao im Taluta. Tako da imamo pri sebi svojstva imama, vođe. I to nema veze sa porijeklom. To je sposobnost čovjeka. A to da to se ne nasljeđuje, babo može biti lider. U pravom smislu riječi. Sinovi behuti. Ne bi mu smio povjeriti 3 ovce da čuva. To nije nasljedno. To se ne nasljeđuje. To je dar od uzvišenog Allaha s jedne strane i s druge strane, jel tako, da čovjek ima nekakvu vezu sa liderstvom.
da stekne određenu praksu i tako dalje. Međutim, nisu to tako jeli, prihvatili, nego su željeli da to bude neko ko je od njihovih predvodnika, prvaka, da predvodi ljude. A bez obzira ima on šartove pri sebi za imama ili ne imao šartove. Mislimo da imama na predvodnika, na vođu. I mi smo govorili o šartovima imama kad smo govorili o ajetu na početku sure Bekare. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Kod toga ajeta smo spominjali te šartove, ali je prošlo godina, je li tako? Godina prođe pa se ponešto i zaboravi. Kaže Ibn Abbas da je toga dana Talut bio najučeniji čovjek u Benu Israilu. Naravno, nakon poslanika, tako, koji je bio to vrijeme. Ne može niko biti učeniji od poslanika u pitanjima ili vjere i ono što im treba. Neki kažu da nazva Talut zato što je bio visok, bio krupan, imao veliku tjelesnu snagu. A neki kažu to nije bila tjelesna snaga u smislu da on bio krupan, nego je bila u smislu hrabrosti njegove, tako, držanja njegovog, sposobnosti njegove, lijepi osobina i tako dalje. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, došlo je u hadisu kod Muslima i kod Buharije, da je rekao, kaže, svojim ženama, kaže, esreu kunne lehaqan bi atvalu kunne jedan. Kaže, nakon mene, prva koja će umrijeti od vas je ona koja ima najdužu ruku. Pa su one nakon smrti poslanika su ostale i mjerile ruke. Pa je Sevda imala, Sevda bin Zema, imala najdužu ruku. Ona je bila krupna. Žena je bila krupnija. Ima najdužu ruku. Ali prva koja je umrla je Zejne bin Džahš. Jer ona je radila, proizvodila i dijelila. Pa se mislio najdužu ruku, nije mislio šta? Da je, je li tako, ruka kao uda je najduža, nego mislio se koja najviše daje. Pa kad je umrla Zejnem, onda shvatili šta je poslanik, sam sve htio kazati šta tim hadisom. Radi Allahu ta'ala anhunne, jer Seuda radijallahu ta'ala, ona je umrla 55. hidžreske godine, relativno kasno. 40 godina nakon poslanika, 45. Nakon smrti poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Neki kažu da je ovdje znanje koje mu je dato, kažu to je poslanstvo. Pa bi shodno tome on bio poslanik. Pa bi shodno tome Talut bio šta? Bio bi poslanik. Zašto su porekli i zašto su odbili Taluta kao predvodnika? Zbog navike. Zbog navike. Allah bio naviku koja se kosi sa onim što uzvišeni Allah kaže i što kažu njegovi poslanici. Kakve navike? Ali oni su navikli da treba biti vladar ko? Bogat, ugledan, da su preci bili tamo, je li tako? I da mora biti malkice i ohol, je li tako? Hoda malo nadmeno, je li tako? Kako će biti vladar, on miskin. I kako ljudi mogu očekivati dobro koji se suprotstave jasnim Allahovim naredbama? Uzvišen je Allah im odabrao koga? Vladara. Nije ostavio taj izbor njima. Da je ostavio njima, bio brat među njima. Je li tako? Jer kad dođe u pitanje vlast, tad svako pokaže svoje lice. I tu nema milosti ni prema svome, ni prema djetetu u kolijevci svome. Ni babo, ni majka, ni niko. Vlast kad dođe, jer ljudi vole više vlast ili metak. Pa zar ne ulažu i metak da dođu do vlasti? Sam on od sebe šta?
kran i on u svoju stranu zakačio kran onaj pored autoputa da ga svako vidi. On platio, kaže, ja platio kran, ja platio kran tu da visi gore, on negdje okačio se. Ljudi ulažu i metke da dođu do vlasti. Hajde nekome ko je na vlasti, platimo da ostavi vlast. Ima jedan tamo neko velik na položaju nešto. I kaže mu, dobit ćeš toliko i toliko da ostaviš. To se ne plaća. Ja sam plaćao da dođem do ovoga mjesta. Vlast je do kraja nezgodna. Kako je rekao poslanik, sa osaname, ovaj, nemel mordija ubijesat ili fatima. Kako je lijepo dojiti, a kako je teško dojiti biti odbijen. Beba kad doji, ona je, njoj je dunjaluk sav ko lebdi. Kad je odvojiš od dojke, to je vlast. A vlast nije čast, nego vlast je odgovornost. I zato su oni prvi najbolji kada hoće da bude kadija, on mazgu svoju ili konja i preko dunjaluka bježi i neće da bude kadija. Iako kadija nije posebna kakva vlast, ti sudiš među ljudima. Neće vlast, bježi od toga, jer znaš šta je to? A danas, samo ne kažu, vallahi, kako može ova zemlja uspjeti, a ja nisam, mene nema nigdje tu. Niko me ni za što ne pita. Nešto se radi, nešto se planira, a mene niko ni poselamio nije. Budi sretan što te zaobišlo te veliko dobro. Pa je uzvišeni Allah azza wa dželle odabrao im poslanik, odabrao im vladara. Dobro, što ga ne prihvatite? Pa nije on vladar za života, on neće vladati do sudnjeg dana. To je vladar za šta? Jednu etapu vašeg života vašeg naroda i dok to prođe, gubi on svoju vlasti. Vječnost nije nikome tako omađalna, ali bešari min kablik al huld, efej min te pašu. Nikome od ljudi nije propisana vječnost. Određen za jedno vrijeme i nakon toga, znači, može preći nekome drugom ta vlast u ruke. I pazite ovdje kako uzvišeni Allah kaže, inna Allahe ba'ase lekum. Allah je poslao vama. Vama. Zbog vaše koristi. Zbog vaših interesa. Nije rečeno nad aleikum, nadredio vam ga je. Iznad vas i on izdaje naređenja i vi pokoravac. Nego poslao vama radi šta? Vaše koristi. I opet neće. Ne, Benu Adem je, to je biće čudno. Neće, znači, iako uzvišeni Allah azzurđel poslao, znači, radi isključivo radi njihove koristi i odlikovao ga nad, jel tako, kako ga odlikovao? Odlikovao ga ilmom, znanjem, što predstavlja njegovu ličnost. I odlikovao ga jakom tjelesnom snagom što predstavlja šta njegovo tijelo. Pa je tako upotpunjena i njegova spoljašnjost i njegova šta? Unutrašnjost. Ali je problem ovo što oni te kriterije ne prihvataju. Isto kod nas kriteriji, to znanje, to nešto jak, ništa to. Gdje je dedo? Preci. Spomini pretke koji su bili šta? Nešto u vlasti, imali vlast. Volem jute sate minal mal. I nije mu dato, kaže, ni pozamašno bogatstvo. Nema ni toga. I ome je dokaz da indirektno, onako, razumije se kroz paravan, nazire se, da imetak, ovaj, da imetak je put ka oholosti, da čovjek postane objesan. Kome imetak uđe u srce, gotovo, za njim neće moći pričati. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Uzvišeni Allah daje svoju vlast kome želi. Daje vlast kome šta? Kome želi. Neki kažu učenjaci, ovo se misli da ovaj sajet odnosi na poslanika sa osobom.
Iako je ispravnije da se radi o poslaniku, o kome je riječ. A nije riječ o našem poslaniku, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yu'ti mulkehu men yasha. Pa je ovdje podstakao i upozorio da je to od uzvišenog Allaha, tabarake wa ta'ala. Međutim, po svome običaju, oni su raspravljali s poslanicima, odbijali njihove naredbe i nisu stedili njihove upute. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-mala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin." Zaista znak njegove vlasti, reče im vjerovjesnik njihov, bit će kovčeg koji će vam stići. I u njemu će biti smirenje za vas od gospodara vašeg i ostatak onoga što su Musa i Harun ostavili. Nosit će ga meleki. U tome je doista znak za vas ako ste vjernici. Tome je doista znak za vas ako ste vjernici. Spominje se da je ovaj kovčeg tabut. Tabut to je kovčeg. Jedan kovčeg. Da je on spušteno vrijeme Adem, a.s. i da je bio do njega, kod njega dok nije došao do Jakuba, a.s. potom do Benu Israila, koji su ga imali pri sebi, i kada bi imali taj kovčeg kod sebe, oni su pobjeđivali neprijatelja. Međutim, kada su nepokorni postali, tada su od njih drugi uzeli kovčeg, pa ih je zadesila nedaća i nevolja, iskušenja, poniženje, pa su tražili zbog toga da im uzvišeni Allah pošalje koga? Vladara kojim će se boriti i pod čijom zastavom će se boriti. Pa je ovdje onda dokaz da je nepokornost uzvišenom Allahu da vodi ka poniženju. Da vodi ka poniženju. Kaže se da se čuo glas iz ovoga kovčega, pa kada čuju glas, onda bi oni krenuli u rat. A ako ne bi se čuo glas i kovčeg bi bio miran, ne bi se pomjerao, tada ne bi kretali. I kaže da bi ga stavili u žižu same mejdana borbe, pa da bi tako pobjeđivali. Pa kada su vidjeli poniženje i da im prijeti biološki nestanak, da će biti iskorijenjeni, da ih nema, obratili se svome poslaniku, njihovi predvodnici, glavešine, prvaci, da im ovaj uzvišeni Allah pošalje vladara koji će se boriti, sa kojim će skupa boriti. Pa je određen, znači je Talut, međutim nisu ga tako prihvatili iz prethodno spomenutog razloga. Kaže se da su ljudi koji su uzeli kovčeg od njih, da ih je pogodila bolest, njihove vratove zahvatila, pa su taj kovčeg stavili u svoj hram gdje su bili njihovi kipovi, pa bi se probudili ujutro, a kovčeg iznad kipova. Pa su ga zavezali za noge najvećeg kipa, pa bi ujutro ustali, a ono, odsječene ruke i noge kipa, i bačene pod kovčeg. Pa kažu se da su ga stavili u jedno selo, pa da je te ljude zahvatila bolest, da je ovaj. Pa su onda kazali, ništa, ovo je kovčeg Benu Israila, moramo im ga vratiti. Pa su ga stavili na jedna kola, na jedan točak, i između dva vola, i poslali ga ka Benu Israilu.
Pa kaže se da su meleki vodili te volove, negdje se kaže da je to s neba spušteno, da je to s neba spušteno njima, kako god, to sve od Israilijata. Sve sto vijesti od Israilijata, ne poričemo ih niti i smatramo ispravnim. Kaže Uah bin Munebih da je bio dug 3 sa 2 podlaktice. 1,5 metra sa 1 metar da je bio taj kovčeg. Fihi sekinetun min rabbikum wa baqiyya. U njemu je smiraj od gospodara vašeg i ostatak. Smiraj, bit ćete mirni zbog tog kovčega. Bit ćete mirni zbog kovčega. Fenzal Allahu sekinetehu alejhi. Pa je Allah spustio svoj smiraj na poslanika. Spustio je nešto, znači što je smirilo njegovo srce. Uah bin Munebih kaže da je to duša. Da je taj, stvari kovčeg, da je to ovaj simbolika za dušu koja bi pričala. Kada se raziđu oko nečega, onda bi progovorila ta duša, pa bi ih uputila ono što je, čak i u ratu kad bi progovorila, da bi oni pobjedili. Alija kaže da je to vjetar bio, koji je bio brz, dugo je predaj jak, da je imao glavu, lice, dugo je predaj kaže da je imao 2 glave. Mudžahid kaže da je to bila životinjica poput mačke koja je imala krila, koja je imala rep, koja je imala 2 oka koja su blještala. Ako pogledaju u neprijatelja, bio bi poražen. Ibn Abbas kaže da je to posuda iz dženneta u kojoj su prata srca poslanika, vjerovjesnika. Međutim, to sve mišljenja koja su najprije da su potekla od Benu Israila. Israilijati. One se mogu spomenuti kao mišljenja, međutim, na njima se ne gradi nikakav propis, jer nije to potvrđeno ništa našim šerijatom. Pa znači, niti to negiramo, niti to potvrđujemo. Ima mnogo tih mišljenja vezanih za smiraj i za ostatak. Fihi sekinetu mi robikum u bakijetu mi matarike alomu sama. Znači imamo smirenje, imamo šta? Ono što je ostalo. Šta je to? Imamo puno mišljenja kod islamskih učenjaka, ali nema ništa vjerodostojnog poslanika, sa osanem u tom pogledu. Vi znate da je došlo kod Muslima u Sahihu i kod Buharije također, od Elbera ibn Aziba, da jedan čovjek učio suru Kehf. Pa da je pored njega bio konj koji je vezan bio sa kanapima, pa se spustio oblak koji je počeo da kruži iza njega, pa se konj uznemirio. Pa kada je obavijestio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže to je smiraj koji se spustio s neba radi učenja Kur'ana. Isto je hadis Usejd ibn Hudajra, koji je kod Buharije, kod Muslima, kada je učio, pa se njegov konj, njegova kobila se uznemirila, a to je bio pored njega njegov sin Jahja. Pa je vidio nešto poput svjetiljki na nebu. Pa kada je obavijestio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o tome, kaže, to se kaže meleki koji su došli da čuju učenje Kur'ana, da se, kaže, nastavio, kaže, ostali bi do jutra i ne bi se zaklonjeno, ne bi se zastiralo od ljudi. Ljudi bi vidjeli. Smiraj, znači koji je tako povodom učenja Kur'ana, obakije i ono što je ostalo, ostatak. Kažu neki učenjaci da je to Musaov štap i Harunov štap, i da su to komadići ploča koje je Musa, a.s. bacio, pa se razbile, ostalo je nešto ti ploča. Neki kažu da je tu ostalo nešto od Tevrata. Neki kažu da je Musaov štap i njegova odjeća i odjeća Harunova i 2 ploče iz Tevrata. Neki kažu da je to Musaov štap i njegov turban. Neki kažu da je Musaov štap i njegove papuče. Šta je ostalo? Nije spomenuto. Ostalo je, znači, u tom bio je kovčeg, i to ispravnije da je to kovčeg stvarni, tabut, da je kovčeg, u kome je bilo nešto što je ostalo od Alu Musa u Alu Harun.
porodice Musa, alu čovjeka je svi oni koji su vezani za njega i koji su došli nakon njega. Pa može biti da je od potomaka. Nije spomenuto šta je. Uglavnom, cilj je ovdje da taj tabut ili taj kovčeg, on je bio razlogom njihovog smiraja. Potom nam uzvišeni Allah azzawajal nastavlja ovu priču sa Talutom kada je prešao, znači, sa vojskom i iskušenje koje im je tom prilikom, čime su iskušani. Pa ćemo, inša Allah, o tome govoriti u našem narednom predavanju. Allahu ta'ala, namo salli, rahmi, rahmi, muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.